Učiti na tuđim greškama, ali i na pozitivnim primjerima, najbolji bi to bio recept za našu zemlju. Kako izbjeći recesiju, svima je pokazala Poljska. Ova zemlja ima najviše infrastrukturnih projekata, a sve ih finansira novcem Evropske unije. Za razliku od Poljske, Bosna i Hercegovina to nije znala iskoristiti. Godinama koristimo tek malo više od polovine odobrenih sredstava iz ovih fondova. Evropski fondovi su trenutno teški 831 milijardu eura. Od toga Bosni i Hercegovini za 2012. godinu je namijenjeno 110, a za 2013. godinu nešto više 112 miliona eura. Do sada je naša država ove fondove nedovoljno koristila. To zasigurno zavisi i od institucionalnih kapaciteta i od samih ljudskih kapaciteta, odnosno koliko je oni koji bi trebali to da rade, odnosno ljudski potencijal, obučen i zna na koji način da ta sredstva povuku. Sigurno je da je veliki dio tih sredstava neiskorišten trenutno. Bosna i Hercegovina za novac iz Evropske unije godišnje u prosjeku aplicira sa 100 projekata. Poređenje radi, Španija je za vrijeme velike ekonomske krize aplicirala sa 15.000 projekata i iz EU fondova povukla 20 milijardi eura. Još bliži primjer dobre koordinacije između Brisela i aplikanata je Osječko-baranjska županija. Ova županija već godinama lako opskrbljuje novac za projekte iz poljoprivrede, infrastrukture, turizma i istraživačkog razvoja. Samo u 2012. godini ukupno će povući više od 98 miliona eura. Neće se moći više dobijati sredstva za male usitnjene sporadične projekte. Zemlje će morati da izađu sa vrlo jasnim sektorskim planovima i dugoročnim planovima, kao i sa nacionalnim razvojnim planovima u okviru kojih su ti sektorski. Znači, naše zemlje će morati da povećaju svoj kapacitet, da planiraju sopstveni razvoj. Iznos sredstava koje je Bosna i Hercegovina do sada povukla svakako nije dovoljan, ali se ne može okarakterizirati ni kao neuspjeh, uzimajući u obzir dugotrajne evropske procedure nabavki, ugovaranja i kašnjenja u potpisivanju finansijskog sporazuma. Stoga je za našu državu veoma važno da čim prije dobije status kandidata za Evropsku uniju, što će značiti znatno više sredstava za projekte putem programa IPA, a samim tim i brži razvoj države.